Ekstremni vremenski uvjeti diljem Europe, tako je treći toplinski val ove godine zahvatio Veliku Britaniju, Irsku i Škotsku. Srušeni su temperaturni rekordi, a Škotska i Wales zabilježili su svoje najtoplije dane u ovoj godini, dosegnuši 32,4 stupnja. U Španjolskoj pak potraga za 2 osobe nestale u poplavama. U manje od sat vremena u nekim je dijelovima Katalonije palo više od 155 litara kiše po četvornom metru. Potop je uzrokovao bujične poplave i izlijevanje rijeka u više područja Španjolske. Yo en casa estaba tranquilamente estudiando y leyendo y lo que casi no me dio tiempo fue a ir achicando agua con la fregona por casa, ¿no? Porque se taponaron bajantes, las canaleras no daban abasto y nada, pues simplemente fue el mal rato de ver cómo solucionaba la situación.